Prva nedjelja u veljači rezervirana je za manifestaciju Grobnišćina zvoni, a zvonilo se nadaleko na području općina Jelenje i Čavle. 15. Grobnišćina po redu. Došle su nam danas grupe tu se z Riječkoga prstena, naši prijatelji zvončari. Imamo sve skupa 8 grup. Munski zvončari, Žejanski zvončari, Halubajski zvončari, Zametski, Crnoga Luga su nam došli pesniki, s Kukujanova su nam došli zvončari, naši susedi. Ove godine na ruti od 1,5 km gledatelji su mogli vidjeti grupe s 300-tinjak zvončara i ogledati u njima raznolikost bogatstva tradicije naše županije. Oni kod nas, mi kod njih, i će ono najbitnije da održimo tradiciju, oni i mi, i svi sva pusna društva, to je svi zvončari i drže tu tradiciju. Lipo je, samo neka nas vrijeme posluži, jer po lošem vremenu svi ti zvončari ne moru nosi pravu odoru, nisu u pravom svjetlu da zovu proljeće. Postojimo već od 2007, znači 10 let, obahajamo naš kraj, družimo se svemi zvončarima iz okolice i šire. Naša odora je, znači imamo tuljac na glave, dva roga, 6 crvenih, 6 žutih trakic, kožu, kariranu košulju, krema gaći s crvenom crtom, kopice i črni postoli. I zvon s dva klepeta. Mi već, pa moram, dugo let druženja, mi i Grobničani, oni posjete nas na karneval Grižanih, mi dođemo svimo njim, tako da svako leto kad imaju Grobnišćina zvoni, mi smo tu poli njih, pridemo pozdraviti, malo razveselice, popitku o čašu i tako. Iduće veće okupljanje zvončara možete doživjeti u centru Matulja 25. veljače na 22. zvončarskoj smotri.